الله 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 الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. Danas ćemo se samo nakratko zaustaviti sa 142. ajetom sure An-Nisa, u kojem Allah subhanahu wa ta'ala govori o posebnoj kategoriji ljudi i njihovim svojstvima. Svaki vjernik treba da pogleda da li slučajno kod sebe ima neko od tih svojstava. Ja znam da vjernik nije taj čovjek u osnovi, ali možda nije osjetio, nije primijetio da je da pri sebi ima neka od svojstava koja Allah subhanahu wa ta'ala spominje kada su munafici u pitanju. Allah puno govori u Kur'anu o munaficima. I govorimo o njihovim svojstvima da bi ih čovjek mogao prepoznati, da bi se mogao čuvati. U ovom ajetu kaže Allah: "Innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum." Munafici doista varaju Allaha. Allah će i za to njihovo varanje kazniti ili on će njih prevariti, kako to dolikuje Allah subhanahu wa ta'ala. Kaže Allah, onda je ono vrlo čudno svojstvo munaficima. Kaže: وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاتِ قَامُوا كُسَالَا. Kada munafici, kaže, ustanu da klanjaju, klanjaju lijeno. Allahu akbar. Munafici klanjaju, a danas imate muslimana koji ne klanjaju, koji za sebe kažu da su muslimani, a nikako ne klanjaju. Allah kaže za ovu kategoriju najgorih ljudi, kaže: وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاتِ قَامُوا كُسَالَا. Kada ustanu da klanjaju, klanjaju lijeno. Pitanje koje postavljam ja sebi i vama: kada ustaneš za namaz, kad čuješ ezan, jel te razveseli, razgali onaj ezan, ili osjećaš tjeskobu u srcu što si dužan da ustaneš svom gospodaru da padneš na seždu? Da padneš na seždu i da kažeš sa dna, sa zemlje: Subhana Rabbi al-Ala, neka uzvišen moj, uzvišeni gospodar. Je li pri sebi imaš to svojstvo ili te ezan razveseli? Kao što poslanik alejhi selam kaže: moja sreća je u namazu. Sreća, radost, veselje. Pravi vjernik kada čuje ezan, njega ezan razveseli. On mu se obraduje, jer to je novi susret sa svojim gospodarem. Novi razgovor sa Allahom subhanahu wa ta'ala. I to vjernika samo može razveseliti. Dalje Allah kaže u opisu: وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. I Allaha samo malo spominju, ali ga spominju. Da li mi dovoljno spominjemo Allaha subhanahu wa ta'ala? Ili je naš zikr, koji je najlakši ibadet, za koji ne trebaš ništa ni platiti, niti tjelesno se namučiti, samo jezikom, da spominješ Allaha, o kojem Allah kaže 41. ajet sure Al-Ahzab: Ja ejuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. O vjernici, spominjite Allaha puno. A za munafike Allah kaže: وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. A munafici, kaže, spominju Allaha samo malo. Da li dovoljno spominjemo Allaha? Da li nam je Allah stalno na umu? Ili smo pali na niske grane da pri sebi imamo to ružno svojstvo da svog gospodara spominjemo samo kada moramo? Allah voli kada ga njegov rob spomeni u momentu kada ima sve, kada mu Allah sve podario, kada mu ništa od ovog svijeta ne treba, i on kaže: Subhanallah, Subhanallah, Alhamdulillah, Allahu Ekber. Veliča svog gospodara, a ne samo da se obrati svom gospodaru kada treba. Kada čitaš Kur'an, pogledaj na koja svojstva te Allah upozorava u Kur'anu i pregledaj svoje srce. Vidi imaš li išta od toga. Ako imaš, nastoj da to očistiš od sebe i da budeš od onih koji će namaz obradovati i od onih koji će
svog gospodara puno spominjati. Allahumme učini nas od onih koji će biti mine dhakirin Allahe kethiren od dhakirat, koji će Allaha puno spominjati. Subhanakallahumma hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.